Mogu da kažem da je naša lista okupljena oko Borisa Tadića s obzirom na izuzetno kratan rok od kako je Boris Tadić formirao listu i na sve tehničke mogućnosti koje smo imali kada je u pitanju organizacije ovih izbora, jer nemamo, bukvalno nismo imali nikakvu infrastrukturu po opštini Stara Pazova. Mogu da kažem da smo izuzetno zadovoljni, jer je ova lista u Staroj Pazovi e, osvojila Preko 17% glasova je zauzela u drugo mesto, a u celoj opštini se našla na treće mesto. S obzirom da poslednje dve, tri nedelje smo tek se uključili u ovu izbornu kampanju, smatram da je to respektibilan rezultat.